Enel je distributer rešenja za industrijsku automatizaciju, proizvođač mašina i komandnih ormana sa sedištem u Valjevu. Enel se bavi industrijskom automatizacijom u 3 povezane delatnosti: inženjering, proizvodnja ormana i distribucija opreme. Enel vodi idejno rešenje i projektovanje hardvera, isporuku opreme, proizvodnju ormana i povezivanja na terenu, sve do programiranja upravljačkih kontrolera, puštanja u rad i kasnijeg održavanja. Naša saradnja sa Schneider Electricom počela je 2007. godine i razvila se u strateško partnerstvo. Kao sertifikovani Alliance partner, Schneider nas nadbeva pouzdanom opremom i rezervnim delovima, a tu je uvek prisutna i tehnička podrška. To nam omogućava da se fokusiramo na isporuku visoko kvalitetnih prilagođenih sistema za automatizaciju uz istovremeno održavanje operativne efikasnosti. Sa timom od 30 elektro- i mašinskih inženjera realizovali smo projekte automatizacije u najrazličitijim granama industrije: železare, ciglane, pivare, kamenolomi i mnoge druge. Naša specijalizacija u okviru servo i motion aplikacija dovela je do puštanja u rad više od 1000 servo pogona, a tokom godina profilisali smo se i kao servis za proizvođače mašina, bilo kao doprinos u pojedinim segmentima ili kao kompletnu automatizaciju njihovih proizvoda. Imali smo prilike da zajedno sa Schneider Electricom radimo na razvoju novih tipova mašina koje su potom uvedene u serijsku proizvodnju. Još jedna od naših specijalnosti su i mašine za štamparsku industriju. Razvili smo 4 tipa veoma složenih mašina koje isporučujemo pod brendom Wallis Technologies. Proizvodimo komandne ormane kako za sopstvene potrebe, tako i za klijente koji ne raspolažu sopstvenim električarskim kapacitetima. Pored izrade ormana vršimo instalaciju i integraciju opreme na terenu. Enel distribuira komponente kompanije Schneider Electric na srpskom tržištu od samog početka naše saradnje. Naš komercijalni tim poznat je po svojoj ažurnosti i tehničkoj preciznosti. Uz istureno odeljenje prodaje koje se nalazi u Beogradu i sve veću količinu opreme na lageru, dobro smo pozicionirani da odgovorimo na rastuće potrebe naših klijenata. Treninzi i obuke kompanije Schneider Electric pomogli su našem timu da ostane u toku sa novim tehnologijama. Gledajući unapred, izazovi poput digitalizacije, održivosti i razvoja radne snage oblikovaće industriju. Naš status Alliance partnera i kontinuirane specijalizovane obuke osiguravaju da smo spremni da odgovorimo na te zahteve. Program Alliance partner nije samo oznaka. To je okvir koji podržava naš rast, unapređuje naše sposobnosti i jača našu poziciju pouzdanog partnera za industrijsku automatizaciju u regionu.